prvi ansambl će da igra Čičolo Teodete. To su igre iz istočne Srbije. Njihov koreograf je Miroslav Bata Mačević, a muzički aranžman je Milan Ilić.
dio programa. Molim vas još jedan veliki aplauz za sve Sljedeća je visokopodobna grupa, mala grupa, ne može grupa, će da igra Prođi mile kroz naš